Znači, u subotu nam dolazi u goste Sloboda iz Užice, prvoplasirana ekipa na tabeli sa samo jednim porazom. U ovom delu prvenstva oni su selektirani od prvog momenta da budu najbolje ekipu u ligi, da probaju da urade sve, da bi ušli u Košarkašku ligu Srbije, to je do sada uspeo. Pobedili su sve derbije, da kažem, imaju još nekoliko teških utakmica, jedna od tih utakmica je sigurno u Pirotu ovde kod nas. Mi smo u uzlaznoj formi i sigurno se nećemo predati, ako je ekipa Užica veoma kvalitetna. Za ekipu Užice igraju nekoliko, da kažem, bivših abaligaških igrača, kao što su Otašević, Malešević i Simić Stefan, mladi Simić Stefan, tako da su, da kažem, dobro i selektirani, predvođeni dobrim trenerom. Tu su još od prošle godine, sigurno pirotska publika prati, znači Marić sa Zlatibora, što je igrao za Čajetinu, i Radić sa Zlatibora, i oni su, i tamo su predvođeni njihovim kapitenom Andjićem. Veoma dobro uigrana i veoma dobro selektirana ekipa, da ponovim još jednom. Oni su u skoku dominantni, da kažem, ispod koša imaju igrača koji dosta to dobro rešava, Marić. Mi smo spremni za svaki od njih, kako da odgovorimo, već se spremamo, da kažem, i sigurno nećemo se povući, sigurno ćemo ići na pobedu u subotu.